I narednih minuta pričat ćemo o jednoj lepoj temi. Naime, u Institutu Cervantes u Beogradu otvorena je jedna sjajna izložba koja je u toku i koja će trajati do kraja marta. O čemu je reč? Reč je o bojama, patnji i životu čuvene slikarke Fride Kahlo. Tim povodom naš gost danas je Mladen Savković, PR menadžer Instituta Cervantes u Beogradu. Mladene, dobar dan, dobrodošli. Hvala vama na pozivu. Kad kažu ljudi špansko govorno područje, prosto španski, meni je recimo uvijek bila prva asocijacija i na temperament i na kolorit, a život Fride Kahlo, čuvene slikarke, je možda samo delimično u ove dve reči stao, ali mi se čini da je ona zapravo proživela život tako što je na kraju upravo taj život postao njeno najveće umetničko delo. E sada, ono što ljudi kažu da je ona jedna od prvih ikona savremene pop kulture, verovatno je tačno. A ono što posetioci koji dođu da pogledaju ovu izložbu, šta zapravo mogu da očekuju? Nisu to samo opšte stvari. Ovoga puta, koliko sam ja shvatila, činjenica leži u sledećem, da su to zapravo takođe kultna dela, ali manje poznate slike iz života čuvene Fride Kahlo. Da, ovo je zapravo izložba ilustracija koje je radila španska umjetnica Marija Hesse za ilustrovanu biografiju Fride Kahlo. Ta knjiga je krajem prošle godine izašla objavljena na srpskom jeziku. U Španiji je za 2 godine doživjela više od 10 izdanja, jer je postala zapravo jako veliki hit, pošto je jedna u pitanju ilustrovana biografija i naravno u pitanju je biografija Fride Kahlo, koja, kao što ste rekli, jeste ikona pop kulture i jeste zapravo jedno važno mjesto u opštoj istoriji umjetnosti i istoriji 20. vijeka. Skice, odnosno ilustracije Marije Hesse, koje su izložene u Cervantesu, dočaravaju različite faze života Fride Kahlo. Tu su neki radovi koji su zapravo nastali inspirisani slikama Fride Kahlo, ali i neki radovi koji dočaravaju upravo te različite epizode iz Fridinog života. Bilo da je u pitanju njeno odrastanje, odnos sa njenim sestrama, sa porodicom, ključne uloge koje su tu zauzimali ljudi u njenom životu dok je bila još dijete. Kasnije, naravno, i njen život, nesreće koje je doživjela, način na koji se ona borila sa tim nesrećama, na koje ih je izazivala, provocirala i pokušavala da ih prevaziđe, a isto tako i njen put ka slavi. Baš možemo reći u ovom slučaju da je u pitanju jedna slavna umjetnica koja je slavu doživjela za života, a naročito i posle smrti. Tako da možete da vidite na koji način se ona upoznavala sa značajnim ljudima tog vremena, koje je muke doživljavala tokom organizovanja različitih izložbi, kako je zapravo izgledao njen život dok je organizovala izložbu u Njujorku, izložbu u Parizu, da li se tada osjećala dobro ili nije. To je zapravo jedna interpretacija Fridinog života od strane Marije Hesse. Marija je ilustratorka. Kažu da je ona baš čuvena španska ilustratorka. Ona je jedna od, trenutno rekao bih, najaktuelnijih španskih ilustratorki kada je u pitanju nova generacija. Već poslednjih nekoliko godina radi ilustracije, između ostalog i za različite knjige, pa je tako osim ove biografije Fride Kahlo radila ilustrovanu verziju knjige Gordost i predrasude, kao i nekoliko originalnih svojih knjiga, a ovog aprila upravo iz štampe izlazi ilustrovana biografija Davida Bovija, koja će također biti objavljena na srpski jezik u izdanju izdavačke kuće Dibidus Films and Books. Marija je bila u februaru uoči otvaranja izložbe u Beogradu i tom prilikom je naišla zaista, bila je pomalo zatečena reakcijom njenih fanova u Srbiji, jer se ispostavilo da je to zapravo nekoliko stotina ljudi koji su upoznati sa njenim radom. Mi smo imali na samom otvaranju veliki broj posjetilaca. Imali smo prije otvaranja razgovor sa njom i srpskom umjetnicom Diuidi, koji su govorila o tome kako zapravo stvaraju, kakva je pozicija žene umjetnosti kroz istoriju umjetnosti, a kakva danas na savremenoj sceni.
i da nakon otvaranja imali smo druženje sa Marijom u našoj galeriji gdje su ljudi mogli da dobiju potpis knjige, ilustraciju na poklon i slično. Ja sam čula da je održala i jednu radionicu. Jeste, bila i radionica sa djecom, to su pobjednici strip konkursa koji Cervantes organizuje svake godine. Oni su u subotu bili u prilici da sa Marijom rade na tome kako se zapravo razvija jedan lik kroz crtež, kroz ilustraciju. I kroz sav taj odnos sa posjetiocima, odnosno ljubiteljima njene knjige u Srbiji i posjetiocima Instituta Cervantes, ona je bila prosto zatečena da u Srbiji, sa kojom nije imala toliko dodira, prva knjiga je zapravo ova knjiga i njen prvi kontakt sa Srbijom. Ona je bila oduševljena reakcijom ljudi ovdje. Ljudi su zaista pokušavali, oni koji govore španski, oni koji ne govore španski, da komuniciraju sa njom uz našu pomoć, da podijeli iskustvo o knjizi, o životu Fride Kahlo, da je pitaju zašto je na određenim ilustracijama Fridu prikazala u ovom ili u onom izdanju. Tako da je tih nekoliko dana uoči otvaranja bilo zaista uzbudljivo. I izložba je već u Institutu Cervantes od 8. februara. Biće tu skoro puna 2 mjeseca do 29. marta. Ja moram da kažem da svakog dana, u svakom trenutku, neko je u našoj galeriji koji je zainteresovan za život Fride Kahlo. A ja moram samo da dodam da ovoga puta umetnost i duhovna nadgradnja apsolutno nisu skupi jer je ulaz besplatan. Kao i na druge naše izložbe u galeriji, ulaz je uvijek besplatan. I zaista, uvijek smo nekako apelovali tokom februara kada je bilo loše vrijeme da ljudi mogu da dođu u galeriju. Ako ste u Knez Mihajlovoj... Evo sad je nekako do duše krenulo i ovo čudno martovsko vreme gdje imate jednu mešavinu od jakni do kratkih rukava, pa ukoliko recimo prošetate Knez Mihajlovom ulicom, Institut Cervantes je na sredini Knez Mihajlove ulice, svratite, pogledajte, to je nekih korisnih pola sata, sat vremena uživanja u nečemu što će vas svakako i oplemeniti i dati vam sadržaj barem tog dana. Možete čak i da obratite pažnju na izloge Instituta Cervantes koji gledaju ka Knez Mihajlovoj ulici. Marija je tokom boravka u Beogradu oslikala ta 2 izloga. Na jednom se nalazi Frida Kahlo, a na drugom se nalaze kosturske glave po kojima je Frida i poznata. To je dio meksičkog kolorita i meksičke tradicije. I Frida Kahlo je naravno bila poznata i u pokrašavanju onih čuvenih meksičkih oltara povodom Dana mrtvih. Da, mislim da smo mi prošli put kad ste bili baš pričali o oltarima na Dan mrtvih. Tako da ko je posjetio tu izložbu, zapravo sada može da dobije jednu nadogradnju kroz Fridin i Marijin rad. Sad, malo čas ste pomenuli, Mladene, oni koji govore španski jezik i oni koji ne govore španski jezik. Ja prosto moram da vas pitam, postoji li većeg interesovanja kod vas u institutu i kurseva za one koji bi možda želeli da nauče španski jezik? Da, postoji institut, svakako organizuje kurseve jezika za sve nivoje, od A1 do C1 nivoa i organizuje polaganje dela ispita koji su zvanični ispiti za španski jezik i možete da dobijete sertifikat koji je jedini zvanični dokument koji se priznaje svuda u svijetu za poznavanje španskog jezika, upravo u Institutu Cervantes. Sada kreće uskoro još jedan aktuelni upis na nove kurseve, tako da slobodno svi koji su zainteresovani za učenje španskog jezika mogu da svrate u institut i da se raspitaju. Osim samog kursa jezika, ono što Institut Cervantes nudi jeste i velika biblioteka sa velikim fondom. U pitanju su ne samo knjige, koje su naravno izuzetno važne, već i različiti časopisi, diskovi sa muzikom, filmovi, a koje vi kada se učlanite na kurs dobijete besplatno na korišćenje. I negdje je naše iskustvo takvo da ljudi koji upisuju španski jezik u Institutu Cervantes upisuju ga ponajviše iz ljubavi. Mislim da je stanovništvo u Beogradu i u Srbiji generalno naviknuto na španski jezik. Iz različitih uticaja, iz različitih izvora smo imali priliku da slušamo španski jezik i on nam je negdje, da kažem, ušao u uvo. I zapravo ljudi koji se odlučuju na časove španskog su ljudi koji su zaista zaljubljeni bilo u španski jezik, bilo u kulturu zemalja u kojima se govori španski jezik. Izložba Fride Kahlo je još jedan od načina na koji vi možete da otkrijete rad jedne španske umjetnice, Marije Hesse, ali i rad Fride Kahlo, jedna od najznačajnijih meksičkih umjetnica i jedna od najznačajnijih umjetnica 20. vijeka. Da, i moderne umetnosti. Evo što mi je još preostalo da pitam, a to je ova izložba će biti zatvorena krajem marta, dakle ima vremena, slobodno otiđite, pogledajte, a potom šta sledi?
Onda se iz Meksika selimo u Madrid. Početkom aprila biće otvorena nova izložba fotografija u Institutu Cervantes. U pitanju je jedan španski fotograf koji je jedan duži vremenski period proveo u vjerovatno najprometnijoj i najpopularnijoj ulici Madrida, u pitanju ulica Gran Via.